Pred Bosnom i Hercegovinom period je neizvjesnosti zbog nesankcionisanog poretka od strane RS-a. Od naše borbe zavisit će budućnost države, poručuje član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović tokom panel diskusije na temu razgovori o izbornoj demokratiji na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu. Sa skupa je poslana i poruka da je potrebno korigovati ustavno uređenje na način da se otkloni diskriminacija prema građanima koji nisu dio tri konstitutivna naroda. Ostavimo sad po strani. Dok traje grubo narušavanje ustavnog poretka iz Republike Srpske, intenzivirani su napori da se implementiraju presude Evropskog suda za ljudska prava, ističe član predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefik Džaferović. Smatra da je historijski slučaj Sejdić-Finci ukazao na pravi put kojim se država treba kretati kako bi korigovala ustavno uređenje i otklonila diskriminaciju. Jedini način provedbe je, naglašava, brisanje etničkih prefiksa članova predsjedništva. Međutim, ista se ne smije povezivati sa rješavanjem pitanja takozvanog legitimnog predstavljanja Hrvata, objasnio je Džaferović. Trenutno Ustav Bosne i Hercegovine dopušta samo Bošnjacima, Hrvatima i Srbima da budu izabrani u predsjedništvu i Dom naroda Bosne i Hercegovine. To je diskriminacija za ostale na polju pasivnog biračkog prava. Realizacija zahtjeva da samo Hrvati biraju Hrvate, Bošnjaci Bošnjake, a Srbi Srbe, diskriminacija bi se prenijela i na polje aktivnog biračkog prava. Ustavni sud je prije skoro 22 godine poslao poruku da ono što je potpisano u Dejtonskom sporazumu kao formula za sastav predsjedništva i Doma naroda ne smije se kopirati u Ustav i mora se korigovati, podsjetio je ekspert za ustavno pravo Nedim Ademović. Da je vrijeme da se ukinu ekskluzivna prava samo za etničke kolektivitete kojima se isključuju takozvani ostali, ističe, potvrdio je i Evropski sud za ljudska prava. Smatra da je HDZ ubijedio međunarodne zvaničnike da su Hrvati diskriminisani jer su trenutnog člana predsjedništva iz hrvatskog naroda, kako tvrde, izabrali Bošnjaci. Međutim, međunarodna zajednica sve do par minulih dana je nasjela u stvari na taj narativ i prihvatila tezu da hrvatski narod mora u stvari da bude izjednačen, i to će se omogućiti samo tako što će član predsjedništva podariti mu se etnički legitimitet, a to je da će ga birati isključivo Hrvati, i to samo neki, a ne neki drugi. Umjesto jačanja društvenog bogatstva i dalje se bavimo konkurentskim odnosima Srba, Hrvata i Bošnjaka, stavljajući to iznad prava pojedinaca, mišljenja je profesorica Nermina Mujagić. Dodaje da je međunarodna zajednica, rješavajući etnički koncept, zapala u etnički klupko. Ovaj paradoks između građanskog i etničkog političkog predstavljanja očituje se u mnogim aspektima, a meni se čini, ukoliko mi dozvolite da to kažem, da je ova zemlja upravo na izdisaju zbog toga što je koncipirana iz principa etničke ili entitetske ravnoteže. Zadatak je ukloniti postojeće nepravde iz Ustavnog i izbornog zakona Bosne i Hercegovine i da se osim konstitutivnim narodima slobode i brojne privilegije osiguraju svim građanima bez obzira na etničku pripadnost i poreklo, poručili su panelisti.